Otkazana je za sutra najavljena promocija knjige Ljiljane Bulatović Srebrenica, laž i podvala srpskom narodu. Potvrdio je ovo načelnik općine Srebrenica Mladen Grujičić. Podsjećamo, najava promocije ove knjige nekoliko dana prije obilježavanja 22. godišnjice genocida u Srebrenici izazvala je osude udruženja žrtava i izazvala brojne napetosti u ovoj općini. Pa obzirom da sam procijenio da promocija ove knjige može doprinijeti nekoj destabilizaciji situacije ovdje u Srebrenici, pogotovo pred 11. i 12. kada su emocije na nekom vrhuncu, predložio sam da se taj događaj odloži jednostavno ili uopšte ne desi, baš iz tog razloga jer želim da ovdje sve protekne u najboljem mogućem redu, bez ikakvog politikanstva, pokušaja vređanja nekoga. Nažalost, ne razmišljaju svi na ovaj način i sa druge strane imamo ljude koji žele da se afirmišu politički kroz ove tužne događaja. To vjerovatno prepoznaje dosta građana iz Srebrenice.